Ukrajina i Sjedinjene Američke Države su u završnoj fazi dogovora o strateškim dokumentima za bezbednosnu i ekonomsku budućnost Ukrajine, a nova runda pregovora danas se održava u Majamiju na Floridi, saopštila je ambasadorka Ukrajine u Sjedinjenim Američkim Državama Olga Stefanišina. Prema njenim rečima, za pregovaračkim stolom biće šef kabineta predsjednika Ukrajine Kirilo Budanov, sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost i odbranu Rustem Umerov i šef parlamentarne frakcije Sluge naroda David Arahamija. Glavni cilj posete je finalizacija dva fundamentalna dokumenta koje je ranije najavio ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Sporazuma o bezbednosnim garancijama i paketa prosperiteta vrednog do 800 milijardi dolara. Navela je Stefanišina, prenosi ukrajinski TV kanal. Uoči sastanka predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump je izjavio da Ukrajina, a ne Rusija, trenutno odlaže potencijalni sporazum o okončanju rata. Zelenski je odgovorio da Sjedinjene Američke Države žele da okončaju rat u Ukrajini sutra. Kijev to želi danas, dok Rusija odlaže zaključivanje mirovnog sporazuma. Ukrajinska delegacija koju je predvodio Zelenski razgovarala je 14. i 15. decembra u Berlinu sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država o mirovnom planu od 20 tačaka za okončanje rata. Nakon sastanka, sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost i odbranu Rustem Umerov rekao je da je razgovor bio produktivan i da su strane uspele da postignu izvestan napredak. Nove runde pregovora održane su u Sjedinjenim Američkim Državama 19. i 20. decembra uz učešće predstavnika Ukrajine, Sjedinjenih Američkih Država i Evrope. Zelenski se 28. decembra sastao sa Trumpom u njegovoj rezidenciji na Floridi Mar-a-Lago. Pre sastanka sa Zelenskim, Trump je razgovarao sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Nakon ovih razgovora, američki predsjednik izjavio da su pregovori u završnoj fazi. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.